Broj novozaraženih koronavirusom polako se smanjuje, ali se epidemiološka situacija na teritoriji cele Vojvodine još uvek smatra vanrednom. I u Bačkoj Palanci epidemiološka slika se poboljšava, o čemu nam je više rekao direktor Doma zdravlja dr. Goran Stupar. Mi smo tokom novembra meseca imali trend od 80 do 100 novoobolelih od oboljenja COVID-19. Trenutno je između 10 i 20 novoobolelih dnevno. U mesecu novembru i ceo decembar imali smo 6 ekipa koje su permanentno radile u COVID ambulanti od 7 do 22. Trenutno imamo 4 ekipe, pošto kažem trend novo obolelih opada, ali smo mi dalje oprezni zato što imamo veliki broj kontrola. Bolest je i dalje nepoznata i njen tok je individualan kod ljudi različitih populacija, tako da u roku 3 dana su se razvijale ozbiljne upale pluća koje su kod nekih, nažalost, i fatalno završavale. Ni zdravstveni radnici nisu imuni na koronavirus, pa je u jednom momentu čak 21 zdravstveni radnik Bačkopalanačkog doma zdravlja bio van stroja. Ozbiljna situacija sa brojem raspoloživih medicinskih radnika je takva da sva naseljena mesta Bačkopalanačke opštine nisu u mogućnosti da u punom kapacitetu dobiju zdravstvenu zaštitu. Tokom novembra i decembra u jednom momentu 21 lekar je bio van stroja. Bilo je tu i bolovanja koje nisu COVID, ali najveći broj lekara je od COVID bolovanja, uključujući medicinske sestre, vozače, tehničko osoblje, tako da je jako bilo teško, pogotovo lekarima na selu, pošto su mnogi lekari opskrbljivali dva mesta. Samo da naglasim da je Čelarevo, koje ima skoro 5000 stanovnika i trebalo bi da ima 3 lekara, 1600 stanovnika je merilo za jednog lekara, u jednom dužem vremenskom intervalu bilo samo sa jednim lekarom. Tako da su lekari pogotovo isto i na hitnoj službi, gde smo u toku dnevne smene imali mogućnost da angažujemo samo jednog lekara. Mnogo medicinskih sestara, tehničara je isto bilo. Trenutno imamo 2 medicinska tehničara koja su na ispomoći u COVID bolnici u Batajnici i jedan radiolog je trenutno angažovan u COVID bolnici u Batajnici. Tako da kažem, situacija što se tiče zaposlenih je i dalje ozbiljna i nemamo mogućnost da sva naseljena mesta u punom kapacitetu dobiju zdravstvenu zaštitu. Mnogi građani žalili su se da se na broj telefona opšte službe na koji mogu zakazati prepisivanje redovnog mesečnog sledovanja lekova niko ne javlja. Mi smo, moram reći, u opštoj službi opšte medicine imali po jednog lekara pre i popodne, s tim što je jedan lekar morao da ide i u Vizić i Neštin, pošto nismo imali lekara. Samo da vas podsjetim, znači 6 ekipa je moralo da bude angažovano na zbrinjavanje akutnih problema, odnosno bolesti COVID-19, i jednostavno nismo imali kapacitete da bi svi građani mogli u istom momentu da dobiju zdravstvenu zaštitu, ali u nekom zakonskom periodu su svi dobili i lekove, tako da apsolutno i problemi koji su bili dnevno su rešavani. Zaposleni u domu zdravlja spadaju u jednu od prioritetnih grupa za vakcinisanje protiv koronavirusa. Mi smo u okviru naše zdravstvene ustanove anketirani i 44 zaposlena su se izjasnila da žele da prime vakcinu. Preko Ministarstva zdravlja dobili smo i frižidere u koje će se oni odlagati. Danas nam dolazi i zamrzivač u kom će te vakcine biti, tako da očekujem da će u najskorijem vremenu zdravstveni radnici biti vakcinisani, a nakon toga slede i ugrožene kategorije naših stanovništva. Hoće li tu biti prijavljivanja građana ili kako će teći to? Pa to će ministarstvo da uredi, građani će se prijavljivati, a prioriteti će se određivati, kažem, na osnovu indikacija.
Opuštanja nema, o čemu svedoči i odluka Kriznog štaba Srbije, koji je odlučio da dosadašnje mere ostanu na snazi do daljnjeg, a procenjeno je i da nema prepreka za nastavak školske godine od 18. januara. Iako se o tome stalno govori, nije na odmet ponoviti još jednom kako treba da se ponašamo da bi se sačuvali od koronavirusa. I dalje da budemo što više odgovorni, koliko možemo da čuvamo distancu, da držimo distancu, da jednostavno izbjegavamo nepotrebne skupove, jer i da nosimo maske, peremo ruke i ono sve što smo ponavljali x puta već.